Prepodobni Pavle, rođen od bogatih roditelja u Donjoj Tivi, Tebi, Mistirskoj u vreme cara Dekija, sve i manje roditeljsko nasledi Pavle sa jednom svojom sestrom, ali zet njegov idolopoklonik poželi i Pavlov deo imanja da zagrabi, te pripreti Pavlu da će ga izdati sudu kao hrišćanina, ako mu ne ustupi svoje imanje. Jedno ta beda, a drugo junački primjeri samopožrtvovanja hrišćanskih mučenika koje Pavle očima svojim vide, pobude ga te dade i svoj deo imanja sesti svojoj. A on kao ništi udalji se u pustinju, gdje se podvizavao do smrti svoje. Do kakve je duhovne visine dostigao ovaj divni monah, o tome svedoči niko manji do sveti Antonije Veliki, koji jednom poseti Pavla i vide kako mu zverovi i ptice nebesne služaku. Vrativši se iz te posete, Antonije reče svojim monasima: teško meni, deco moja, greštom i lažnom monahu, što sam samo monah po imenu, videh Iliju, videh Jovana u pustinji i vaistinu videh Pavla u raju. Sveti Pavle je živeo 113 godina i mirno se upokojio u Gospodu 342. godine.